A srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio za Srnu kako nadležni organi treba da podrže opravdani zahtjev poljoprivrednih proizvođača i njihovih udruženja o uvođenju prelevmana na svinjsko i juneće meso. U sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom kao jednom od najvećih spoljnotrgovinskih partnera BiH postoji mogućnost da se uvođenjem taksi i prelevmana domaća proizvodnja dodatno zaštiti, rekao je Dodik. Poljoprivrednici iz Federacije BiH i Republike Srpske juče su odlučili da 25. februara organizuju proteste ispred zgrade zajedničkih institucija ukoliko do tada ne budu uvedeni prelevmani na svinjsko i juneće meso. To je nešto što je dio evropskih direktiva koji idu za tim da se poštuje pravo da oni zemlje koje manje plaćaju podsticaje za vlastitu proizvodnju, a u drugim zemljama se ti podsticaji daleko veći, da te zemlje, ako se radi uvoz iz zemalja gdje se plaća više, imaju pravo da se štite upravo uvođenjem taksi i prelevmana. I mislim da je konačno potrebno to da se učini. Mi smo prije 7-8 godina pokretali tu inicijativu iz Republike Srpske, naravno. Tada nije bilo razumijevanja, vjerujem da danas zajedno možemo doći do toga uz punu koordinaciju i sa evropskim partnerima doći do održivog i pravog rješenja.